Ukoliko društvo, država, pretenduje da u tranziciji uspostavi vladavinu prava, odnosno jednakost svih i subjekata i pojedinaca i institucija i države pred zakonom, onda ona mora da odgovori na ovo pojedinačno pravo na istinu, ali isto tako na jedno drugo pravo pojedinaca, društva, koje u stvari predstavlja obavezu države. Reč je o tom društvenom pravu, pravu kolektiva, pravu zajednice da zna šta se dogodilo u prošlosti, da zna sve o teroru i zločinima koji su počinjeni, zato što je to deo nacionalnog nasljeđa svakog društva i naroda. Mislim da nama u civilnom društvu predstoji žestoka borba za činjenice. Mislim da je to ključna stvar, činjenice. Vrlo je zahtjevno i izazovno promišljati što se sve može napraviti da ta istina, da ta istina tako važna na prvom mjestu žrtvama, stvarno dođe do onih koji su ili iz obitelji žrtava ili su iz obitelji počinitelja. Zadaća i dužnosti umjetnika da zapravo učine da se ti jauci čuju. Dijalog je ponekad težak, ponekad zvuči poput svađe, ali je neophodan. Samo ću podsjetiti na cilj ove međunarodne konferencije. I to je utvrđivanje istine i pronalaženje efikasnih mehanizama za kazivanje istine. Postoje individualni zločinci, postoje i zločinačke skupine i organizacije, ali kažem još jednom, zločinačkih naroda nema. Mi zastupamo upravo to da treba reći istinu, pa onda vidjeti kako ćemo s time dalje. Jer ako nema istine pred očima, ostaćemo u vlastitim tlapnjama, a to jednostavno rečeno znači dezorijentirati. Ja u tome vidim našu odgovornost, da mi u stvari nepriznavanjem svega toga, svih tih stvari koje postoje danas, u stvari produžavamo te zločine, neki način stajemo iza njih. Zbog čega ne napraviti neku interaktivnu mapu bivše Jugoslavije koja bi se stavila, ne znam, recimo na taj portal gdje bi se podaci, kako oni dolaze na video, jednostavno ugrađivali tamo, da kad dođeš na tom području, da ti ono odjednom izleti kona, ne znam, nekom forštonu, neke emisije, ne znam, imena žrtava ili takve neke stvari, slike, filmovi, dokumenti. Smatram da mediji jednostavno nisu tu da bi slijedili neki narodni i da bi pokušavali da utraže tu plan za nekim novim temom. Mi smo jednostavno tu ti koji moraju tu temu nametnuti kao primat. Pružajući priliku žrtvama da govore i nama da ih slušamo, vi doprinosite izrađenju naših društava, a mislim da sva naša društva, postkonfliktna društva, ulaze, odnosno jesu još uvijek u jednom procesu izlečenja i ja se nadam zarad budućnosti, zarad naše zajedničke regionalne budućnosti, da će to izlečenje biti brzo. Činjenica je da je srpska istina možda previše faktografski orijentisana, bez dovoljne emocije, bez nekog osjećajnog pristupa žrtvama. S druge strane, ova svjedočenja koje smo čuli su daleko iskrenije. Poimenični popis žrtava u Bosni i Hercegovini završen, u toku je taj popis stvarnih žrtava na Kosovu, a posle toga preći ćemo na popis žrtava državljana Srbije i Crne Gore, stradali i nestali u oružanim sukobima na teritoriji Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Preostaje da popis žrtava počne i u Hrvatskoj.
Znate, etničko iščišćenje izgleda tako da ta vojska uđe u selo, pobije svo punoljetno muško stanovništvo, doživite tu i pod navodne znake grubu riječ moramo upotrijebiti kolateralnu štetu, pa onda siluju određeni broj žena, popale sve kuće, popljačkaju i stradaju i čitave porodice i tako dalje, i onda to selo ostane prazno i zove se teritorija. Skupa, mi ćemo znači u buduće sve one koji učestvuju u konsultacijama od organizacija, znači stvarati tu jednu čvrstu koaliciju. Dio posla odrađuje i tribunal, a podsjetit ću vas da je u cijelom svom radu podigao optužnicu protiv 161 osobe i da smo ovdje jako svjesni svih imena koje se nisu našla među optuženima, a trebali su biti tamo. Podsjetit ću vas da sudovi u našim zemljama, u Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini, Srbiji, na Kosovu, u pojedinoj zemlji godišnje vode između 25 i 30 suđenja. Što je to u usporedbi sa prevelikim brojem svih ubijenih, nestalih, mučenih, zatočenih i nasilno prognanih? Možda je za one koji nisu doživjeli ovo, možda je to neshvatljiva riječ. Sreća. Sreća izići iz neizvjesnosti. Dočekati da onoga koga toliko godina tražiš, da znaš gdje ćeš mu vjerovati njegov ime zapaliti i zapaliti na svijeću. Ja sam in gezendje presjoni, gezendje hundje za kum. Ja mi gašo srbija za srbi dora, či kan dozi kur moja. Komisioni për sportin e krimeve që ka ndodhë në Jugoslavi është një ide fenomenale, edhe unë mendoj që duhet funksionalizohet dhe duhet mbështetet. Ako formiramo komisiju, tu moramo biti gati ljudi koji će imati smelo da su prostavili svim tim silama u traženju prava za nas. Zamolila bih da se stvarno oformi ovaj kalendar zločina prema događajima, i po kvalifikacijama poginuli, u borbenim dejstvima, ubijeni i ubijeni kvalifikovani kao samoubice. Onda nestali i, znači, dosigio svakome. Šunke se inicijativa možda je mir, por ne košu kova ne bude. Svar komisija oni podeli. Regional, Mr. B, me qatëm si së gjithë, me qatëm si së tletë, me qatëm si të hopë për të ljubë. Ja vidim u stvari ovaj rekord kao jedno mesto gde bismo pokušali da konačno objedinimo sve dosad dostupne podatke i činjenice i gde to ne možemo uraditi bez pomoći samih vlada u regionu. Strah me što se i dan danas, nakon toliko godina, nakon toliko vremena, zločinci amnestiraju. Ja bih rekla jednako jako, možda sad i jače nego tada kad su dobijali svu moguću pomoć da idu na ratište, da kolju, pljačkaju i ubijaju. No, saglasnoći sa kolegom, gdje sam apsolutno protiv toga da se jedna ovakva komisija formira dekretom predsjednika države. Time bi sve kompetencije oko osnivanja i sastava komisije prenijeli na person. Tu inicijativu treba procesuirati prema parlamentu. Od ovog trenutka, od osvaničenja koalicije za REKOM, otvaramo raspravu da čitav konsultativni proces posluži tome da mi kao koalicija civilnog društva definišemo karakter i mandat te regionalne komisije, utvrdimo sve potrebne elemente koji mogu da pomognu
vladama, odnosno u našem obraćanju nacionalnim parlamentima za donošenje odluke i osnivanje regionalne komisije. Problemi i të pagjeturën Kosovë, flasë për numërin matë matë të tyre, flasë për ata të cilët adresa gjurëmet i adresojë në Serbi, ashtë kriju dhe mbetet politikë. Ja vas pitam, čega se zapravo vi ovde bojite koji su stradalnici? Bojite se da naše vlade ili vaše vlade ne osnuju komisije koje će pokušati utvrditi činjenice o zločinima, o ratnim, o silovanjima, o nestancima, o ubistvima, o rušenjima, o paljevinama, o progonstvima i svemu ostalom što se ružno dogodilo. Mladi imaju ličnu i moralnu obavezu da svoj odnos prema zločinima grade na činjenicama. Dakle, oni treba da zahtevaju istinu. Time preuzimaju odgovornost koju imaju i u odnosu na žrtve, ali i u odnosu na sopstvenu budućnost. Civilno društvo treba preuzeti zastavu, treba ne samo u tome se. I onda će, nakon nekog vremena, sve više aktera u društvu i građana, pogotovo oni koji su zainteresirani s ove strane strane, ići za civilno društvo, a pa će se pridružiti i Sanader i pridružit će se i ovi drugi. Tri razine prvo vidim kao uzroke i objašnjenja, dakle jedna naracija o tome što se dogodilo. Drugo bi bio popis zločina, odnosno dokumentiranje zločina i treće, popis žrtava. Kriterijum za izbor i način izbora članova komisije, to bi trebalo da budu najbolji ljudi. Ljudi senzibilni na patnju drugih ljudi, odgovorni, lično čestiti i oni koji su voljni da se uopšte bave ovom teškom i neprijatnom problematikom. Ono što mi treba da uradimo, to je da zabilježimo sve što nam se dogodilo i da iznesemo te podatke, zapanjujući koliko se malo na papiru našlo onoga što se nama dogodilo. A kao što znamo, samo rukopisi ne govore, samo ono što je zabilježeno ostaje. Če da zvrat me viktima, a po të shtëmbar të cilët kanë morë të kanë qenë në vijes e masakra, të cilët më në kërështë janë në mokës të shtyru. Duke pas për ashtyrë se ata dita ditës po kanë le probleme psikike, me ndërën të disa për tyre dhe rëndurën në dhe jetë, e që që mëndrimin, belagimin e tyre nga tje jetë, a më tonë që është shumë e atyne e fakteve. Për të javrirë, në vëmëshin, dhe mundësis të jetës së agencis për rejtës me si të në fatë me të të bëjnë të këtë një. Me të është duhet të base anën të nërmonë, me që vëndë që e mësë në pësëritë dhe të përqëndërojnë në të armën, e cila rjetë hapsirë për me qenë terenin e pashtashëm të zhvillimit të ides së iniciativës për krijimin e kongrat. Dakle, mi smo se danas sastali ovde, pričali o nečemu, ja ću sutra da odem u moju školu da kažem, e, znate ljudi, juče sam bila tamo i tamo, da vam ja kažem šta imam i šta se dešava i bilo bi odlično kad bi do 2010. uspeli da skupimo tih milion potpisa. Bez obzira što ovde skepsa se izražava da Skupština nije sada takvog sastava na nemogovičke volje. Mislim da ti ima i bit će sve više i više. Sjetimo se 90. godina, nije se ošte razgovaralo, a sve kako idemo, sve vreme, protek vremena, čini svoje. Meni je majka stradao večno. A kako ja mogu tražiti da u Hrvatskoj bilo ko takav zločin osudi da pristupi kako to treba ispravo, ako ja nisam ustao reći 3-2 mjeseca da su u Lovincu 5 hrvatskih dedova pogubljeni i da ja to i ne mogu biti svi poginuli u ovom ratu žrtve. Sa oružjem su poginuli, to nisu žrtve, a oni koji su bili bespomoćni, oni su žrtve. Ako ta strategija ne bude takva, istine neće biti, ja je potpisat neću. Trebalo je samo ovolike godine preživjeti.
i hoćemo odgovornost, ali odgovornost od prvog datuma, prvog počina, uopšte me ne interesuje nacionalnost. Nek odgovara svako za svoje loše djelo, bez obzira koje je nacionalnost. Da li mi imamo pravo na šutnju? Nemamo. Da li imamo pravo da se slažemo sa svim i svačim? Nemamo. Zato nam trebaju činjenice. Zato nam treba neovisna komisija sastavljena od stručnih, ali moralnih ljudi koji mogu da utvrde, verificiraju i dokumentuju